gledalci, dragi takmičari, kviz Prenesi znanje, čuvaj prirodu polako ulazi u svoju završnicu. Sa nama su večeras Pelikani iz osnovne škole Oktojih iz Podgorice i ekipa Na Gastum, osnovna škola Ratko Žarić iz Nikšića. Hajde da poželimo dobrodošlicu Nikoli Đukanoviću, Luki Gomilanoviću i Filipu Mišuroviću, koji čine ekipu Pelikana. Sa njima je profesorica biologije Jasmina Radulović. A tu je i Ana Gastum, koji nam dolazi iz Nikšića. Pozdravimo i poželimo još jedno uspješno nadmetanje Andreji Marojević, Danilu Kljajeviću i Maji Doderović. Tu je njihova nastavnica Slavica Kankaraš. Jedan aplauz za Ana Gastum. A prijatelji znanja su od početka naša velika podrška. I u polufinalu su Uprava za vode, Agencija za zaštitu životne sredine, T-Mobile, Elektroprivreda, AD Nikšić, Regionalni centar za životnu sredinu za istočnu i srednju Evropu, koji takmičarima poklanja zeleni paket. Odgovore i tok takmičenja prati i stručni žiri iz ispitnog centra. A da polufinale protiče kako treba, pobrinuće se magistar Sanja Kaluđerović, biolog, i Dragoje Đokić, profesor istorije i geografije. Mislim da su se svi uslovi stekli i da možemo odmah da krenemo sa prvom igrom A, B, C. Takmičari, da li ste spremni? Pretpostavljam da imate tremu, već ste pokazali da imate i dosta znanja. Ja vas molim da se koncentrišete, da dobro razmislite prije nego što date odgovor i hajde odmah da krenemo. Može? Prvo pitanje za Pelikane. Kako se naziva polje u sklopu Zetske ravnice između rijeke Cijevne, Ribnice i Morače? A. Ćemovsko, B. Karabuško, C. Lješansko. Naš odgovor je pod A. I to je tačan odgovor. Izuzetno povoljno za uzgoj vinove loze. U njemu plantaže imaju najveći kompleks vinograda na jednom mjestu u Evropi. Ekipo B. Koja klima odlikuje Berane? A. Izmijenjeno sredozemna, B. planinska, C. umjereno kontinentalna. Naš odgovor je C. C. I ovo je tačan odgovor. Poen za vas. Drugo pitanje za ekipu A. Koliki procenat sunčevog zračenja prolazi kroz atmosferu i stiže na površinu zemlje? A. 40%, B. 50%, C. 60%. Naš odgovor je pod B. Pod B i još jedan tačan odgovor. Ana Gastum, pitanje za vas. Ozonski sloj u atmosferi štiti zemlju od zraka. A. Infracrvenih, B. infraljubičastih ili C. ultraljubičastih. Naš odgovor C. Sigurno i tačno. I ovo je tačan odgovor. Treće pitanje za ekipu A. Isključi uljeza. A. Cikas, B. Medunac, C. Velvičija. Naš odgovor je pod B. Pod B je tačan odgovor. Medunac, vrsta hrasta, pripada skriveno sjemenicama. Treće pitanje za Ana Gastum. Izgled lista će ti pomoći da isključiš jednu od navedenih biljaka. A. Kleka, B. Smrča, C. Čempres. Naš odgovor je C. C. To je tačan odgovor. Lijepo smo počeli. Čempres karakterišu ljuspasti listovi. Četvrto pitanje za Pelikane. Koje područje u Crnoj Gori uživa zaštitu UNESCO
kao svjetski rezervat biosfere? A. Biogradska gora. B. Dolina Tare. C. Skadarsko jezero. Naš odgovor je pod B. I ovo je tačan odgovor. Četvrto pitanje za Anagastum. Šta je sinonim za lednička korita? A. Cirkovi. B. Morene. Ili C. Valovi. Naš odgovor je C. I još jedan tačan odgovor i novi poen. I posljednje pitanje u ovoj grupi za pelikane. Cvast kod maslačka je A. Glavica. B. Grozd. C. Štit. Naš odgovor je pod A. Glavica. I ovo je još jedan tačan odgovor. Maslačak je veoma rasprostranjen. Raste na livadama i travnjacima, po pustim mjestima i napuštenim njivama, pored puteva i oko naselja. To je jestiva biljka poznata po ljekovitosti, kao izuzetno hranjiva biljka bogata vitaminima C i A, organskim kiselinama, mineralima, posebno kalijumom, natrijumom, magnezijumom, što je i razlog da se uzgaja u mnogim zemljama svijeta. Peto pitanje za Anagastum. Koga isključujete iz ove neobične kombinacije? A. Azotobakterije. B. Kišna glista. C. Slipo kuće. Naš odgovor ja. A. Nažalost, nije tačan odgovor. Tačan odgovor je C. Slijepo kuće. Prisustvo azotobakterije i kišnih glista povećava kvalitet zemljišta. Sada bih zamolila, pošto smo završili igru A, B, C, zamolila bih režiju da bacimo pogled i pogleda na tabelu. Pelikani 5 tačnih odgovora, a Anagastum 4. Ne znam zašto mislite da nisu zaslužili aplauz. Tako je, a kada već govorimo o takmičenju, ispričat ću jednu zanimljivu priču iz crnogorske prošlosti. Najljepša Crnogorka koja je pobjedila na zvaničnom takmičenju za izbor za mis bila je Ksenija Gilić. Ona je ovu titulu osvojila 1932. godine, a godinu dana kasnije je na takmičenju za najljepšu djevojku Kraljevine Jugoslavije, održanom u Beogradu, ona izabrana za prvu pratilju. Ova lijepa Crnogorka imala je tada 19 godina. Ženska rukometna reprezentacija u nezavisnoj državi Crnoj Gori kvalifikovala se za svjetski kup 2007. godine u Francuskoj, gdje je i proglašena za najmlađu reprezentaciju, jer su igračice imale do 22 godine starosti. A ono što je možda malo bitnije od ovoga je da se na ovom svjetskom kupu naša rukometna reprezentacija dobro pokazala i osvojila drugo mjesto. Kako se osjećaju naši pelikani i Anagastum? Dobro. Dobro, sigurni ste. Nema treme puno, rekla bih. Hoćemo li odmah da krenemo na drugu igru? Može. U igri je ide. Pravila su jasna i krećemo sa prvim pitanjem za ekipu A. Koji je manastir prikazan na slici? A. Duga. B. Morača. C. Savina. Ili D. Piva. Naš odgovor je pod D. Pod D je i tačan odgovor. 2 poena za vas. Manastir Piva nalazi se u blizini Plužina. Manastirska crkva Uspenja Presvete Bogorodice podignuta je između 1573. i 1586. godine od strane mitropolita hercegovačkog Savatija Sokolovića. Radovi manastira vršeni su u 3 navrata. Zidanje 1573. do 1586. Slikanje fresaka u glavnom dijelu hrama 1604. do 1605.
fresaka na svodu 1604. i živopisanje ostataka priprate 1626. godine. Stari manastir se nalazio na mjestu koje je potopilo Pivsko jezero, pa je premješten na novu lokaciju kamen po kamen. Prvo pitanje za ekipu B. Fotografija će ti pomoći da navedeš koje je najveće ostrvo na Skadarskom jezeru. A. Grmožur. B. Lesendro. C. Moračnik. Ili D. Vranjin. Naš odgovor je D. I ovo je tačan odgovor. Novi poen za vas. Pelikani, da li ste spremni? Najmanja zmija koja živi u Crnoj Gori zove se A. Slijepić. B. Slijepa zmija. C. Krški šargan. Ili D. Bjelouška. Naš odgovor je pod B. Pod B, tačan odgovor. Najmanja zmija sa naših prostora, čija je maksimalna dužina samo 35 cm, zove se slijepa zmija. Drugo pitanje za ekipu B. Jeleni pripadaju u redu A. papkara, B. primata, C. kopitara ili D. zvijeri. Vaš odgovor ja. I vaš odgovor je tačan odgovor. Treće pitanje za pelikane. Turistička manifestacija Dani Kamelija održava se A. u Budvi, B. Kotoru, C. Tivtu ili D. Ulcinju. Naš odgovor je pod C. Pod C nije tačan odgovor. Tačan odgovor je B. Kotoru. Treće pitanje za Anagastum. Koji je naš najpoznatiji proizvođač sokova? A. Pirela, B. Plantaže, C. Primorka ili D. Trebjesa? Naš odgovor ja. A. Tačan odgovor. Četvrto pitanje za ekipu A. Koja životinja nikada ne pada u zimski san? A. jazavac, B. jelen, C. medvjed ili D. puh? Naš odgovor je pod B. jelen. I to je tačan odgovor. Sve ostale vrste zimu provode u nekoj vrsti polusna. Anagastum, pitanje za vas. Slijepi miševi se povezuju u zajednicu koja se naziva A. jato, B. kolonija, C. krdo ili D. stado. Naš odgovor ja. Nije tačan odgovor, tačan odgovor je B. kolonija. Slijepi miševi uglavnom nastanjuju pećine, šupljine drveća, tavane napuštenih kuća, pukotine u zidovima starih kuća i sl. Formiraju kolonije koje mogu imati i više hiljada jedinki. Peto pitanje za pelikane. Izbaci uljeza. A. divokoza, B. magarac, C. srna ili D. goveče. Pod B je i tačan odgovor. Magarac je kopitar, a ostali su papkari. I evo nas do petog pitanja za Anagastum. Izbaci uljeza. A. vjeverica, B. hrčak,
C. Miš ili D. Krtica? Naš odgovor je D. D je tačan odgovor. Ostali su glodari, a krtica je insektivor. I završili smo i ovu grupu pitanja. Hajde da vidimo. Meni se čini da je bilo dosta tačnih odgovora. A da vidimo koji je trenutni rezultat. 13 poena za pelikane i 12 za Anagastu. Može jedan aplauz za obje ekipe. A prije nego što krenemo na pređemo na treću igru, opet ćemo se družiti sa članovima iz energetske efikasnosti i hajde da vidimo šta ćemo to danas saznati od njih. Za nove i postojeće članove plemena, od sada besplatan Facebook na mobilnom telefonu zauvijek. Aktiviraj besplatnu mobilnu verziju Facebooka. Pleme. Ponovo sa nama gospodin Čabarka, pa ćemo ga pozdraviti aplauzom. Dobrodošli. Hvala. Mi ćemo se danas prisjetiti, jel tako, jednog eksperimenta? Ponovo ćemo vam pokazati ovaj eksponat koji zovemo energetske kućice, zato što su nam one jako važne da bismo pokazali na koji način možemo racionalno da se odnosemo prema potrošnji energije. Veliki dio energije svake zime trošimo na grijanje naših kuća i ovdje imamo primjer dvije kućice, 1 i 2, koje su različito toplotno izolovane. Iste su zapremine i zagrijane su na istu temperaturu. Međutim, kada ih posmatramo kroz termokameru, vidimo da se njihove prikazi razlikuju. Ako znamo da žuta i bijela boja zapravo pokazuju dio scene sa najvišom temperaturom, dok ove hladnije boje, ljubičasta, plava pa do crne, pokazuju hladnije oblasti, evo ja bih pitao moju koleginicu, šta bi značilo zapravo ovako različit prikaz? Šta možemo da zaključimo, po čemu se razlikuju kućica 1 i kućica 2 gledajući ovako kroz termokamer? Iz kućice A se oslobađa više toplotne energije. Dakle, zato što vidimo da je ona više zagrijana, gledajući od spolja, temperature spoljašnje strane zidova su veće kod kućice 1 nego kod kućice 2. Dakle, to je posljedica zapravo intenzivnijeg izlaska toplote, odnosno intenziteta hlađenja kućice 1. Međutim, to što se kućica 1 brže hladi od kuće 2, zašto je nama važno u ovoj našoj priči o uštedi energije? Pa znači, ako bismo htjeli istu temperaturu da imamo i u kućici 1 i u kućici 2, u kućici 1 bismo morali mnogo više energije da trošimo, da bismo zagrijali, zato što se oslobađa mnogo brže. Prosto više energije iz nje izlazi, mi moramo da više energije da, toplotne energije da nekako dovodimo do unutrašnjosti kuće 1, odnosno da naša grejna tijela budu intenzivnije prijetna, a da bi to postigli, samim tim trošimo više energije. Dakle, bolja toplotna izolacija, manje utroška energije za grijanje i time uštede energije. Hvala. Posle kratkog predaha predlažem da odmah krenemo sa igrom Ko zna, neka odgovor da. Polako, ali sigurno i skoncentrisano, stižemo i do treće igre. Pelikani, prvo pitanje za vas. Gdje izvire voda koja ponire iz Malog jezera kao dijela Crnog jezera? Thank you.
komarnac. Možete da ponovite? U rijeci Komarnic. U rijeci Komarnici je tačan odgovor. Voda iz Malog jezera ponire na dnu jezera i izvire u kanjonu Komarnice, a voda iz Velikog jezera otiče Žabljačkom rijekom ka rijeci Tari. Prvo pitanje za Ana Gastum. Na slici je prikazano tipično mediteransko naselje. Koje je ovo naselje? Perast. Perast je tačan odgovor. Novi poen za vas. Drugo pitanje za ekipu A. Ako naiđeš na mrmoljka, po čemu ćeš razlikovati mužjaka od ženke? Razlikovat ćemo mužjak od ženke po kresti na leđima i jačom obrnošću. I ovo je tačan odgovor. Idemo na drugo pitanje za Ana Gastum. Koji vodozemac na području Crne Gore predstavlja reliktnu vrstu? Crni daždevnjak. To je tačan odgovor, novi poen za vas. Ekipo A. U kojem gradu se čuva Rohlenin herbar koji je star više od 100 godina? Pragu. To je tačan odgovor, novi poen za vas. Treće pitanje za ekipu B. Osim blijedozelene i mrke, koje boje još mogu biti bijele mahovine? Crvene. Crvene je tačan odgovor. Pelikani 19, Ana Gastum 18. Četvrto pitanje za pelikane. Proizvod kojeg organa su krljušti kod riba? Naš odgovor je koža. Koža je i tačan odgovor. Idemo sa četvrtim pitanjem za ekipu B. Ko će koga privući u svitu leptirova ljepšom obojenošću krila? Mužjak žengu. I ovo je tačan odgovor. Jer su mužjaci ti koji svojom koloritnošću treba da privuku ženke. Posljednje pitanje za ekipu A. Koja institucija u Crnoj Gori vrši ispitivanja obradivog i neobradivog zemljišta radi utvrđivanja prisustva toksičnih i opasnih materija? To je Centar za ekotoksikološka ispitivanja. I ovo je tačan odgovor. Novi poen za vas. Ana Gastum, pitanje za vas. Koji tip zemljišta najbolje pogoduje biljkama grmolikog izgleda poput kleke, borovnice ili bora krivulja? Humusno silikatno zemljište. To je tačan odgovor.
Ovaj tip zemljišta se obrazuje na kiselnim, silikatnim i kvarcnim stijenama u višim zonama. Ispoljavaju slabu mikrobiološku aktivnost, to su slabije plodna zemljišta, većinom pod pašnjacima i livadama. I posljednji put da pogledamo tabelu i da vidimo ko se to plasirao u finale. Pelikani sa 23 poena su naši prvi finalisti. Sa Pelikanima se družimo u finalu, dok je Giz pripremio za polufinaliste, samim tim i za Ana Gastum, odlazak u istraživačku ljetnju školu. Dragi gledalci, to bi bilo sve. Vidimo se sljedeće subote.